kako se ličiti od koronavirusa kod kuće, na koji način spriječiti širenje zaraze među ukućanima, na brojna pitanja u nastavku odgovara infektološkinja Snežana Dragaš. Doktorice, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na poziv. Zbog složene epidemiološke situacije velikog broja zaraženih, mnogi pacijenti sa lakim ili srednje teškim simptomima liječe se kod kuće. Šta savjetujete onima koji su ovih dana, nažalost, dobili pozitivan test na koronavirus ili će tek? Šta moraju imati kod kuće? Kao što je poznato, klinička prezentacija i manifestacija ove bolesti je širolika. Dakle, kreće se od onih koji imaju blage simptome bolesti do onih koji imaju srednje teške i teške manifestacije ove bolesti. Pacijenti sa lakšom kliničkom slikom i pojedini pacijenti sa srednje teškom kliničkom slikom se liječe u kućnim uslovima uz nadzor ljekara, sprovođenje svih dijagnostičkih procedura i terapije od strane ljekara u nadležnoj COVID ambulanti. Kod pacijenata koji imaju pogoršanje kliničkih simptoma, dalje se upućuju na preglede infektologu ili u urgentni centar kada se ponovo vrši procjena na osnovu pristiglih analiza da li se nastavlja liječenje u kućnim uslovima ili se ti pacijenti hospitalizuju. Ono što je poznato također je da je ova bolest veoma nepredvidivog toka, da su komplikacije bolesti česte i vrlo nepredvidive. Dešavaju se i u kraćim vremenskim periodima, kada naravno zahtijevaju i bolničko liječenje. Također, činjenica je da je klinička manifestacija bolesti u ovom talasu mnogo teža nego i sa više komplikacija nego u prethodnom talasu. Za to postoji i objašnjenje jer su se desile odgovarajuće promjene u strukturi virusa koje su uslovile povećanu infektivnost. Tako da, upoređujući sa prvim talasom, pacijenti su sa težom kliničkom slikom i zahtijevaju više hospitalizacije, odnosno hospitalnog liječenja. Ono što bih napomenula je također da pacijenti sami prate svoju kliničku sliku, razvoj svoje kliničke slike i da se jave i reaguju na svako pogoršanje bolesti. Šta bi to moglo značiti pogoršanje bolesti? Ukoliko ne kašljemo previše, ali imamo temperaturu već nekoliko dana uzastopno, da li je to razlog da opet idemo ljekaru za dodatna snimanja, laboratorijske nalaze i ostalo? I to je razlog da se javimo ljekaru, kao i pogoršanje ostalih manifestacija bolesti, respiratornih bolesti i ovo što ste napomenuli, produžena febrilnost dugog produženog trajanja. I na pored primijenjene terapije, svakako da se treba javiti na pregled. To je temperatura koja traje više od 3 dana, je li tako? 3 dana ili uz primjenu terapije održavanje febrilnosti, odnosno tog febrilnog stanja. Povišene temperaturu uz pogoršanje i ostalih. Ukoliko nemamo povišenu temperaturu, osjećamo neku glavobolju, malaksalost, kašljemo, kod kuće smo, šta bismo morali imati u kućnoj apoteci? Da li su to ono opšti poznati vitamini o kojima se dosta priča u ovo vrijeme, vitamin C, cink, vitamin D? Naravno, imunski sistem je nešto što treba održavati stalno. Odnosi se na to da se kroz pravilnu ishranu i fizičku aktivnost održava uopšte homeostaze, odnosno stanje organizma u pravilnom stanju kako bi moglo da odgovori infekciji. Međutim, u infekcijama je svakako povećana potreba za dodatnim suplementima zato što supstance, odnosno vitamini koje unosimo, pomažu funkcionisanju imunskih ćelija. To su vitamini koji su nam već svima poznati, koje smo već više puta pominjali. To su vitamin D, vitamin C, cink. Vitamin D je dokazano inače da postoji deficijencija ovog vitamina i prije, da kažem, u populaciji, tako da ga je svakako potrebno nadoknaditi u periodima povećanih infekcija. Pojedini antibiotici, mogu li i da li ih vi uopšte preporučujete i kod tih kod osoba koji imaju te neke slabije simptome zbog kašlja, na primjer, kao neki vid potpore ili preventive. Mogu li uopšte biti antibiotici terapija kod virusnih infekcija? Pa znate kako, antibiotik nije lijek za virusnu infekciju. Dakle, antibiotici liječe bakterijske infekcije. Antibiotici se ne primjenjuju preventivno. Postoje neke
rijetke situacije u kojima to su kontakti nekih bakterijskih, određenih bakterijskih infekcija, ali antibiotici se propisuju po strogo određenim indikacijama i pojavom dodatnih bakterijskih infekcija na organizam koji je oštećen virusom, odnosno kada se nerijetko dešavaju bakterijske superinfekcije. Antibiotik koji je široko upotrebljavan u ovoj epidemiji, svi smo čuli za njega, to je hemomicin, odnosno azitromicin generički, u prodaji pod nazivom hemomicin i sumamed. To je antibiotik koji je otkriven i proizveden zapravo 80. godina prošlog vijeka u Plivi fabrici u Zagrebu, da kasnije je dobio licencu za proizvodnju od strane drugih farmaceutskih kuća. Za njega je dokazano da osim antibakterijskog dejstva, ima širok spektar inače antibakterijskog dejstva, pokazuje izvjestan stepen antivirusnog, odnosno i imunomodulatornog dejstva. Tako da, da li se zbog toga on zapravo često daje pacijentima koji imaju taj neki kašalj, ali ne značajno teške simptome? Tako je, ali upotreba antibiotika je strogo pod mora biti indikovana od strane ljekara. Tako je. Da li preporučujete inhaliranje kod kuće i na koji način? Da li uz posebne kapi ili samo uz pomoć fiziološkog rastvora? Inhalacije su veoma korisne, inače kod respiratornih infekcija. Napomenula bih ovim putem također da se i to samoinicijativno ne primenjuje. To treba da bude indikovano od strane ljekara, jer inhalaciona terapija, osim fiziološkog rastvora koji vi pominjate, može da sadrži i druge supstance, kakve su, na primjer, bronhodilatatori, kortikosteroidi koji se daju također kao jedan dio inhalacione terapije. Tako samo da, uz fiziološki rastvor, da li je neophodna preporuka ljekara? Možemo li to na svoju ruku? To bi već moglo. Kako spriječiti širenje zaraze među ukućanima? I to je važno pitanje. Da li zaraženi donosi sve vrijeme masku, da bude izolovan, da li da dezinfikuje sve što dotakne tokom dana? Ovako pitanje, dobro ste postavili to pitanje, jer obično se svim pacijentima kod kojih je potvrđena infekcija novim koronavirusom savjetuje izolacija. Međutim, ono što je činjenica da je malo ljudi u prilici da bude u potpunoj izolaciji. Potpuna izolacija podrazumijeva da pacijent, mislim u kućnim uslovima, boravi u posebnoj prostoriji, ima posebno kupatilo, što moramo priznati da mali broj porodica u Crnoj Gori može da obezbijedi, jer su to domaćinstva sa većim brojem članova i malim prostorom životnim. Međutim, tako da su prinuđeni da žive i borave u istom prostoru, ono što svakako treba provoditi je sve mjere dezinfekcije, nošenje zaštitnih maski i obezbijediti uslove da se da ne dođe do prenosa virusa. Kao što su mogući prenosi u porodičnim uslovima, tako se dešava da osobe koje žive, koje su supružnici, na primjer, jedno je obolio od infekcije novim koronavirusom, dok drugo ne. Dakle, ima stvari koje zavise i od imunskog sistema samog organizma. Nerijetko se to dešava. To često gledamo u praksi. Koliko dugo smo zapravo zarazni, da nas podsjetite nakon prvih simptoma? I to je pitanje na koje, da kažem, neki potpuniji odgovor ćemo dobiti daljim ispitivanjima i istraživanjima, ali ono što je u praksi pokazano i što se zapravo isprovodi, to je taj period samoizolacije koji traje 14 dana, za koji je period zaraznosti, za koji se pretpostavlja da je mogući period zaraznosti. Dakle, tokom svih 14 dana moguće je tokom. Kod nekih je to i kraće, a kod nekih je i duže. Znači, pacijenti koji imaju izražene kliničke simptome, koji su dodatno sa imunodeficijencijama, odnosno oštećenjem imunskog sistema, mogu da imaju produženu viremiju i da budu zarazni duže vrijeme. Tako da je to individualna stvar, ali ograničena u prosjeku na onaj period samoizolacije. Koliko je važna vlažnost samog vazduha u prostoriji u kojoj boravimo? Naprimjer, hrvatski naučnik Gordan Lauc često govori o tome da je to zapravo može biti prva linija odbrane od virusa korona. Šta vi mislite o tome?
Pa znate kako, doktor Lauc nije rekao ništa što nije već poznato. Znači, vi od ranije, verovatno u svakom domaćinstvu, prilikom, recimo, grijanja, već je ustaljena praksa da se stavi, jel tako, ili voda da vazduh ne bi bio previše suv ili mokri peškir. Odnosno, to je nešto što se primenjuje od ranije. Svakako je jako važno postići tu vlažnost vazduha. Tiče se prije svega odbrane mukoznih ćelija, odnosno ćelija sluzokože respiratornog trakta, gdje postoje određene supstance koje nas prirodno brane od prodora virusa. Tako da to mi odavno već je poznato i primenjamo i svakako dakle, je efikasno. Dakle, šerpu sa vodom u dnevnoj sobi ili spavaću, je li? Pa, ja mislim da smo svi to radili, eto da kažem. Najčešće posljedice COVID-19. Kako se liječe posljedice koronavirusa? To je tema koja je zasigurno opširnija, ali eto da je otvorimo ovog jutra, makar za kratko. Koje su to najčešće posljedice koje ste vi primijetili u radu sa pacijentima? Dakle, imate samu COVID infekciju, akutnu COVID infekciju, onda imate period koji različito nazivaju, to je post-COVID, to je hronični COVID, COVID-2. Dakle, različita je terminologija za taj period koji se dešava nakon COVID infekcije. Ono što je sigurno, da s obzirom da je poznato da ovaj virus napada, odnosno ima tropizam za veliki broj organa i organskih sistema. Prije svega poznato je to je u pitanju respiratorni trakt, zatim organi za varenje, jetra, bubrezi, srce, čak i mozak. Tako da tokom same infekcije se dešava oštećenje tih organa, čije posljedice mogu biti i u kasnijem periodu manifestne, odnosno komplikovati se. Svakako ono što se najčešće dešava u tom, da kažem, post-COVID periodu i te gobe koje pacijenti prijavljuju su hronični umor, sindrom hroničnog umora koji možemo svrstati po tom dijagnozom. Dakle, radi se o gubitku energije, o nemogućnosti obavljanja fizičkih aktivnosti, jedan zamor koji može da traje mjesecima. Neka istraživanja su pokazala da to može da traje i preko 6 mjeseci. To je simptom koji je vrlo čest, koji se najnovije istraživanje koje je rađeno javlja u skoro 20% oboljelih pacijenata. Zašto se to dešava? Da li to napad direktno na neki organ? Pa znate kako, nije to samo u pitanju koronavirus. Posle mnogih infekcija, ako uzmemo za primjer Epstein-Barr virusnu infekciju, infektivnu mononukleozu, vi imate pacijente koji nakon preležane ove bolesti imaju sindrom hroničnog umora i simptom koji se duže vrijeme održava. Dakle, sve ovo što se javlja sad i kod koronavirusne infekcije, infekcije novim koronavirusom, također i nakon gripe i nekih drugih infekcija. Nije to samo, da kažem, simptom koji se javlja nakon preležane COVID infekcije. Tu su i razne komplikacije. Poznato je svojstvo ovog virusa da uslovljava nastanak tromboza, jeste, trombotičnih promjena, tako da postoje pacijenti koji se javljaju sa ozbiljnim komplikacijama, kakve su plućna tromboembolija, tromboze krvnih sudova, tromboflebiti, zatim upale srčanih mišića, miokarditi, do simptoma od strane neuroloških manifestacija, kakve su, na primjer, moždani udari u tom post-COVID periodu. Šta savjetujete onda pacijentima koji su imali teže simptome sa koronavirusom? Kako u ovim okolnostima sada zapravo da liječe posljedice COVID-19? Pa, postavili ste, da kažem, pravo pitanje. Dakle, bitno je upratiti kako pacijente sa akutnom prezentacijom bolesti, tako i pacijente u tom post-COVID periodu, naročito one koji su sa udruženim komorbiditetima, koji su od ranije kardiološki pacijenti, pulmološki pacijenti, osobe imunodeficijentne osobe, kao i pacijente koji su ispoljili teške kliničke prezentacije u toku ovih bolesti, u toku ove bolesti. Pojedine zemlje imaju organizovane post-COVID ambulante. Imamo li mi to? Post-COVID ambulanti i pacijenti se prate ili od strane izabranih ljekara ili se upućuju na pregled specijalistima. Vi znate kakva je epidemiološka situacija kod nas, da je
da su zdravstveni sistem, zdravstveni radnici, ljekari, zdravstveni radnici na ivici izdržljivosti, da je veliki broj pregleda kako u primarnoj zdravstvenoj zaštiti gdje se prate hiljade pacijenata, tako i na sekundarnom i tercijalnom nivou gdje se također pregleda veliki broj pacijenata, a veliki broj pacijenata je i hospitalizovan. Ono što je također poznato je da su sve bolnice u Crnoj Gori postale COVID bolnice. Jeste. Zdravstveni radnici, ja apelujem i ovom prilikom da svi zajedno doprinesemo kontroli ove infekcije, kako zdravstveni radnici, tako i građani svojim odgovornim ponašanjem, jer smo u situaciji da je zdravstveni sistem na ivici izdržljivosti, da su danonoćno rade zdravstveni radnici na zbrinjavanju i liječenju. Mm-hmm. Evo već skoro godinu dana. Što znači da više i nemamo vremena da se i brinemo na najbolji mogući način i o post-COVID pacijentima. Znate kako, briga o pacijentima je nikad nije izostala, ali se postiže jednim nadljudskim naporom zdravstvenih radnika koji su preopterećeni. Pojedini od nas radimo i po pet obaveza zapravo imamo u toku radnog vremena, što je zaista na ivici izdržljivosti i postiže se... Jasno, doktorice. Za kraj da vas pitam, da li koronavirus ostavlja posljedice i kod osoba koje imaju slabe simptome ili gotovo nikakve? Jeste li imali takvih slučajeva? Pa kod tih pacijenata dešava se. Dešava se da nam se i takvi pacijenti javljaju, prije svega sa ovim sindromom hroničnog umora koji je produženog trajanja. Što u tom slučaju savjetujete? Da li više odmora ili možda i fizičke aktivnosti da probudimo tijelo ili to zapravo znate kako, ne smije biti ono što, opcija? Ono što ti pacijenti prijave i što je činjenica je da su zaista limitirani da obavljaju veće fizičke napore i da se fizički više angažuju. Vitamin C, D i cink, mogu li ga koristiti i dojilje? Pitanje koje je stiglo putem naših društvenih mreža. Da. Vitamini su bezbjedni. Hvala vam najljepše na svim hvala. Savjetima. Hvala vam na poziv.